U Centru za fizičku kulturu Drago Jović završen je sedmi kup nacije u boksu za juniore i juniorke. Priliku da se ove godine takmiči za neku od medalja u svojoj kategoriji imalo je oko 100 učesnika iz 10 zemalja. Iako je to manji broj učesnika nego prethodnih puta, organizatori i učesnici složili su se da je kup nacija ponovo bio jedan od najboljih sportskih događaja tokom godine u Vrbasu. Vrlo dobra organizacija grada Vrbasa i boksički klub Čarnok. Uz podršku Boksarskog saveza Srbije, Vojvodinskog boksarskog saveza, mi kao organizatori možemo biti prezadovoljni, mada ove godine samo 10 država, održao se kontinuitet, to je najvažnije, kvalitet je viđen, 90 i nešto takmičara i takmičarki, sasvim solidan broj, boks je bio na zavidnom nivou, također sve pohvale i tehničkom delegatu iz Evropske boksarske federacije Adamu Kusioru, koji je došao novo takmičenje. Takođe, sledeće godine najavljujemo povratak naših turnira za avgust mesec i očekujemo da do godine dođe mnogo više država. Organizatori manifestacije su opština Vrbas, ovdašnji bokserski klub Čarnok i Bokserski savez Srbije. Plasmanom mogu biti zadovoljne sve zemlje učesnice, jer je svakoj pripala neka od medalja. Ipak najzadovoljniji mogu biti reprezentativci Mađarske, koji su osvojili najviše pobjeda i najbolji plasman. Druga je selekcija Srbije. Selektor domaće muške reprezentacije ističe da juniorski kup bio dobra uvertira za takmičanja za koje se njegovi bokseri pripremaju. Svi imaju dosta jake mečeve, a ujedno i to im je dobar test za evropsko prvenstvo koje nas očekuje u Rumuniji od 19. jula, koje počinje u Rumuniji. Koliko ste imali ukupno takmičara na ovom juniorskom kupu nacija i koji uzrast i koje kategorije? Pa imali smo 10 takmičara, ali kategorije su različite. Imali smo 46, 48, 50, 52. U principu imali smo sve kategorije, pa čak i 80+. Ove godine je nešto manje zemalja učesnika, 9 kada ne računamo Srbiju. Kako ocenjujete te selekcije, te reprezentacije, kakve su bile? Pa iskreno vam kažem, ove selekcije koje su došle izuzetno su spremne i kvalitetne, tako da u principu ne bi izdvojao nikoga, ali svi su dobri. Srbija je osvojila 22 medalje, odnosno 4 zlatne, 5 srebrnih i 13 bronzanih. Mađarska je uzela 10 zlatnih, 5 srebrnih i 2 bronzane ili zbirno 17 medalja. Treća je selekcija Hrvatske sa 7 odličija. Pored njih učestvovale su i reprezentacije Crne Gore, Češke, Rusije, Bosne i Hercegovine, Severne Makedonije, Kazahstana i Grčke.